ogromno nezadovoljstvo drvoprerađivača u drugoj polovini 2021. i slobodno mogu reći u prvoj polovini 2022. je evidentno. Udruženje drvoprerađivača Vitorog je podnijelo jednu ozbiljnu krivičnu prijavu protiv rukovodstva šuma i rukovodstva šumskog gazdinstva Gorica Šipovo. Prijava je obrazložena, dokumentovana, potkrepljena svim materijalnim dokazima i slobodno mogu reći da je nekolicina ljudi u rukovodstvu šumskog gazdinstva i pojedinaca iz privrede imala veliku korist od eksploatacije šuma, nažalost na štetu kompletnog ostalog stanovništva i radnika šumskog gazdinstva Gorica Šipovo. Kao i sve u našoj zemlji, i javno preduzeće šumarstva Republike Srpske kontrolišu razne političke struje. Da bi vi sada kao drvoprerađivač dobili sirovinu i poslovali sa javnim preduzećem, vi morate biti u milosti određene političke partije koja ima uticaj na određenim teritorijama. Ovdje se prvenstveno radi o socijalističkoj partiji i o SNSD-u. Mislim da u šumarstvu druge stranke, pa hajde da kažemo, imaju pojedina gazdinstva, ali je njihov uticaj realno mali. Ovdje u Šipovu poznato je da šumsko gazdinstvo kontroliše SNSD i u suštini i ti drvoprerađivači kao i sada te dvije, tri firme koje su pod kontrolom SNSD-ovih ljudi došli su u sukob zbog raspodjele sortimenata. Simptomatično je to da su svi oni na neki način u nekom prijašnjem vremenu radili skupa i da je onda zbog povećanog uticaja, moći, povećanog kapaciteta za preradu drveta došlo do nekog sukoba između drvoprerađivača sa jedne strane i tih nekoliko moćnika SNSD-a. Kad je drvni sortiment dobio veću cijenu na tržištu, tad se pokvarilo odnos unutar šumskog gazdinstva. Pojedinci su osjetili priliku da je iskoriste za lično bogaćenje, ne osvrćući se na ljude koji se bave dugo godina drvopreradom i nažalost na narod. Ovo se dešava na cijeloj teritoriji Republike Srpske i ovo nije ništa novo. Ljudi se uglavnom odluče da pilane zatvaraju. Mislim da je recimo u Mrkonjić gradu pa sigurno jedno 50% kapaciteta za drvopreradu zatvoreno upravo zbog ovih problema da se ne može doći do sirovine i sirovina počesto ide i u druge opštine. Znači, mi smo u Mrkonjiću imali problema sa snabdjevanjem drvetom na području opštine Mrkonjić grad, a šumski drvni sortiment su išli u druge opštine. Pa mi smo naveli u prijavi krivično ispred udruženja i prijava je poslata Republičkom tužilaštvu, okružnom tužilaštvu, tužilaštvu Bosne i Hercegovine, SIPI i sad je na snazi da vidimo na snazi pravdu i da se pokaže da ipak ovo pravna država, a ne država pojedinaca. Kradu možemo sada slobodno reći svi. Krade se od običnog lugara, od premača, primača. Ovdje je jako bitno da kažemo i istaknemo da ne bi slučajno zaboravio ulogu istraživačko-razvojnog i projektnog centra u skraćenici IRPC, koji je u suštini jedan dio javnog preduzeća koji se bavi planiranjem, odnosno oni, ajde da najlakše to kažemo građanima, oni naprave popis šta ima u šumarstvu i na osnovu šumsko-privredne osnove koju oni izgrade, radi se planiranje u šumarstvu. Već od tog planiranja, znači od šumsko-privredne osnove koja u sebi sadrži podatke šta mi imamo u šumi i preporuku šta tačno možemo u šumi da koristimo, već od tad kreće kriminal. Znači oni u pojedinim odjelima spuste ili dignu gazdinske klase, naprave zbrku, popis šume se ne uradi na adekvatan način i oni već tada u toj početnoj fazi planiranja dozvole da se određene stvari, određena masa krade ili uništava. Ljudi su nažalost bili prinuđeni da se pokušaju politički zaštititi. Nekoliko decenija je rada iza pojedinaca i od toga žive i njihove familije, njihova djeca i logična stvar da se ljudi pokušavaju zaštititi na sve moguće načine kako ne bi pogasli svoje pogone od čega žive njihova
njihova familija, njihovi radnici, njihova djeca i širi krug ljudi na našoj opštini. Naravno, politika je ovdje i pukla kada je došlo do sukoba u šumarstvu i sada opozicija je u stvari dio vlasti nekadašnje. Znači, mi tu nemamo iskrenog i adekvatnog opozicionog rada i ono što bih ja pitao sve drvoprerađivače i ove koji su podnijeli inicijative za ovo snimanje i pokrenuli tu neku priču o šumarstvu i smatram da je to ipak dobro. Ja ih pitam ima li neko od drvoprerađivača, koliko njih ima ovdje u Šipovu, možda do 20, ima li neko od njih da nije nikada uzeo trupac bez papira i da ne zna za šumsku krađu koja se dešava prema javnom preduzeću, prema državi, tako i prema cijelom stanovništvu.